Dragi naši sugrađani, Metalac Market vas poziva na druženje u sredu 8. maja od 10 do 17 časova u Staroj Pazovi. Častimo palačinke i galete, a spremili smo poklone i dobre popuste. Specijalno, samo tog dana imat ćete 25% popusta na celokupan asortiman posuđa Metalac i na proizvode za domaćinstvo Sigma, 10% popusta na odabranu belu tehniku i televizore, kao i na Metalac bojlere i sudopere i 15% popusta na male kućne aparate odabranih brendova. Čekamo vas 8. maja u našoj Pazovi u ulici Ćirila i Metodija 27 do 29. Vreme je da se družimo. Pravac Metalac.